Ruska flota Senki hara svetskim morima. Ruska flota Senki postao je na zapadu uobičajen naziv za tankere koji prodaju rusku naftu na crnom tržištu, omogućujući na taj način prihod novca Moskvi od trgovine jednim od najvažnijih resursa neophodnog najrazvijenijim zemljama sveta. Pored očigledne koristi za Ruse koji flotom Senki vešto zaobilaze sankcije, trgovina na crnom tržištu u velikoj meri odgovara i zapadnim zemljama koje na ovaj način ništa manje vešto održavaju svoju politiku dvostrukih standarda. Rusiji su uveli sankcije, ali njenu naftu kupuju na crnom tržištu nezvanično. Mere za borbu protiv ove vrste šverca nafte, kao jednog od glavnih generatora ruskih prihoda, a između ostalog i finansiranja rata u Ukrajini, uključivale su niz mera koje su uvele G7, EU i Australija, poput ograničenja cena, zabrane kompanijama da osiguravaju, finansiraju i isporučuju rusku pomorsku naftu. Ova mera, međutim, odnosila se samo na rusku naftu koja se prodaje iznad $60 po barelu. Neuhvatljiva flota Senki. Rusija je trgovala naftom koristeći flotu Senki, čiji su tankeri u vlasništvu mreže preduzeća, mahom sa Bliskog istoka, preko kojih su prikrivane veze sa Moskvom. Broj brodova koji napuštaju Rusiju povećan je sa 13% u februaru 2022. na 42% do sredine 2023. godine, a na zapadu sumnjaju da su se pridružili floti Senki. Bloomberg izveštava da je u januaru došlo do petostrukog povećanja broja brodova koji su plovili pod zastavom Gabona na 100, u odnosu na samo 20 u februaru 2023. godine, pozivajući se na podatke kompanije za logističko praćenje trgovine na morima Windward AI. Prema podacima iste kompanije, brodovi koji plove pod zastavama Liberije i St. Kitts i Nevisa bile na udaru regulatora. Prelazak operatera koji isporučuju sankcionisanu naftu u Gabon delimično je ubrzan time, što su vlasti Sjedinjenih Američkih Država izvršile pritisak na registar St. Kittsa i Nevisa ranije prošle godine. Gabon nije proleteo ispod radara i verovatno će Amerikanci preduzeti slične korake kako bi izvršili pritisak da Gabon da skine zastavu sa svih plovila za koje se sumnja da prevoze sankcionisanu rusku naftu, rekao je Septimus Knox, direktor za sporove i istragu u konsultantskoj kući SRM za geopolitičke i sajber rizike za Newsweek. Knox je rekao da će mehanizam koji je stupio na snagu 19. februara pokušati da spreči zaobilaženje gornje granice cena nafte, povećanjem pomoćnih troškova u ruskim lukama, i da će takođe obuzdati pokušaje zaobilaženja sankcija. Detaljna lista svakog pomoćnog troška mora biti dostavljena Kancelariji za kontrolu strane imovine američkog trezora, što znači da bi bilo koja njihova inflacija koja bi nadoknadila gornju granicu cena bila uočljiva. Sjedinjene Američke Države imaju moć da sankcionišu određena plovila koja prevoze sankcionisanu naftu, što bi teoretski moglo da spreči igru mačke i miša, pri čemu vlasnici brodova koji se bave švercom drže korak ispred američkih vlasti, tako što označavaju plovila u manje kontrolisanim jurisdikcijama, kaže Knox. Grci odustali od ruske nafte. Bloomberg izveštava da su vlasnici grčkih brodova napustili trgovinu ruskom naftom zbog oštrih mera Vašingtona. Tankeri u grčkom vlasništvu, koji prevoze rusku naftu, pali su sa 40 u maju 2023. i 20 u drugoj polovini prošle godine na samo 8 u januaru 2024. godine, nakon što je Ministarstvo finansija Sjedinjenih Američkih Država zatražilo da objasne kako su se pridržavali gornje granice cena. Pojačana kontrola pomorske trgovine. U novembru je Ministarstvo finansija Sjedinjenih Američkih Država uvelo sankcije za 3 pomorske kompanije u Ujedinjenim Arapskim Emiratima i 3 broda u vlasništvu kompanija za isporuku ruske nafte koja je prodata iznad granice. Obaveštenja su poslata kompanijama u 10 zemalja, a praćene su sankcijama onima koje su nastavile da trguju ruskom naftom. U međuvremenu, u novembru, britanski list Financial Times izvestio je da bi EU mogla da zaduži Dansku da pregleda tankere koji prevoze izvoz iz istočnog Baltika i prolaze kroz danski Moreus. Nakon što je izgubila evropske kupce, Moskva je pojačala trgovinu sa Kinom, Indijom i u manjoj meri Turskom. Rusija im je ponudila popuste, ali su zbog problema sa plaćanjem tankeri sa 10 miliona barela ruske sirove nafte sa Sokola ostali nasukani kod Južne Koreje. Indija plaća u rupijama, čija je vrednost nestabilna, a konvertibilnost upitna. Ograničenja u pogledu tokova kapitala u zemlji znače da prihodi od prodaje u vrednosti od oko $1 milijardu mesečno ne mogu da se vrate Rusiji. Velika Britanija najveći uvoznik. Milioni barela goriva dobijenog iz ruske nafte i dalje se uvoze u Ujedinjeno Kraljevstvo zbog grupe koja omogućava da se ruska nafta prerađuje u zemljama poput Indije, a zatim dalje prodaje, preneo je BBC. List je citirao nalaze Global Witness i Centra za istraživanje energije i čistog vazduha.
Centar je prošlog meseca otkrio da je Ujedinjeno kraljevstvo između marta 2022. i novembra 2023. godine osiguralo rusku naftu u vrednosti od 120,6 milijardi evra. Markus Fishburne, direktor odeljenja za sporove i istrage u SRM, rekao je za Newsweek prošlog meseca da je ovo samo osnova za pravu vrednost ruske nafte koja se isporučuje na brodovima osiguranim od strane britanskih firmi. Fishburne je rekao da Rusija meša svoju naftu sa naftom iz drugih mesta kako bi sakrila pravo poreklo derivata. Ovo se dešava u Singapuru i Turskoj kao i na moru putem transfera sa broda na brod, što je veoma teško kontrolisati. Sve dok Rusija nastavlja da pronalazi posrednike i kupce koji bi olakšali svoju trgovinu u senci, biće teško utvrditi pravu vrednost njenih prihoda od nafte, dodao je Fishburne. Global Witness saopštava da je prošle godine u Veliku Britaniju uvezeno 5,2 miliona barela rafinisanih naftnih derivata proizvedenih od ruske sirove nafte, od čega je većina bilo gorivo za avione, preneo je BBC. Otvoreno more je neverovatno teško kontrolisati, a Rusija je i dalje veoma motivisana da ostane korak ispred američkih vlasti. Različit broj zainteresovanih strana uključenih u pomorsku industriju, od registara do lučkih vlasti, vlasnika brodova do carinskih posrednika, znači da će neizbežno postojati slabe tačke koje Rusija može da iskoristi, zaključio je Knox. Izvor: Politika.